Veliki pozdrav poštovani gledaoci, pratite novo izdanje video žurnala. Ukoliko nemate novca za skupe destinacije ili ste neodlučni gdje ovo ljeto provesti, mi vam dajemo par savjeta. Vrelo ljeto na Drini. Branje malina na plus 40 stepeni. Dajemo vam i savjet kako se ljeti zaštititi od lopova. Banja Guber, besplatni tretmani za uljepšavanje. Nalazimo se iznad Srebrenice, na šetalištu Banje Guber. Iza mene nalazi se izvor pod nazivom Ljepotica. Postoji vjerovanje u narodu da ukoliko se umijete ovom vodom samo par puta, da ćete se proljepšati i podmladiti. Dakle, ostavite se skupih krema i tretmana, dođite u Srebrenicu i proljepšajte se. I to nije sve. Jedan ljekar iz Srebrenice dokazao je da se ova voda može i piti. Muškarci piju ovu vodu, odnosno koriste je kao afrodizijak i dokazano je da je Ljepotica djelotvornija nego nadaleko čuvena muška voda iz Kladnja. Drina je raj za kupače, ali i za pecaroše. Ima tu raznih tehnika, neki love u vodi, a neki na suvom. U ostalom, pogledajte naredni prilog. Na rajskoj plaži u Krasnampolju sve je u znaku muzike i druženja dobrih vibracija. Bratunčani, Srebreničani, ali i gosti iz Beograda, Bajne Bašte, Užica, Smedereva uživaju u ovom turističkom kompleksu. Zorana Minić iz Beograda kampuje na rajskoj plaži 10 dana. Zaljubila se, kaže, na prvi pogled u Drinu. Šta je onako baš ostavio utisak? Ljudi. Jako su gostoprimivi i jako su dobri domaćini. Ostavio je utisak na nas i uopšte kamp kako je sređen. Zato što imaju jako dobri uslovi za kampovanje, Drina sama po sebi ostavlja dovoljno jak utisak. Nemanja je stigao iz Bajne Bašte kako bi pecao ribu. Pecam već 2-3 dana, nijednu ribu nisam upecao, ali nadam se u ovih još 10 dana koliko ćemo da ostanemo. Gdje pecaš, u vodi ili na... Pa malo u vodi, malo vamo na obali, ali vidjet ćemo šta će biti više uspješno. Osim gostiju na rajskoj plaži u Krasanpolju svakodnevno su i domaći kupači. Narod se ovdje iskuplja. Imamo tu terene, odbojkaški, tenski, kao odbojka na pjesku, fudbal na pjesku. To je nešto što privlači ljude iz Bratunca da dolaze ovdje. I ostali kamperi, kupači i posjetioci sa kojima smo razgovarali imaju slične stavove. Ok, sve. Sve u redu. Sve ok. Plaža je kada za sunčak. A Drina, da li je topla? Nemo. Pa, nije baš. Hladno. Opština Bratunac obezbijedila je besplatan autobuski prevoz za sve kupače na liniji Bratunac-Krasanpolje. Na rajskoj plaži može da se i popije i pojede po relativno niskim cijenama. Najjeftinija piva Markvi 20. Šta još nudite osim piva i po kojim cijenama? Svega ima. Od roštilja do
kafe do sokova. Rajska plaža ovog ljeta biće mjesto na kome će se održati gastrofestival, zatim tradicionalni skup bajkera, ali i drinska regata. Sve u svemu, vrelo ljeto na Drini. Sezona kupanja uveliko traje i dok druge opštine pokušavaju organizovati kupališni turizam ili izgraditi bazene, u opštini Srebrenica bazeni su idealno mjesto za uzgoj buranije. Vodi me na Jadransko more. Iako vlasnike ovog imanja nismo uspjeli pitati kako uspjeva buranija u bazenima, poštovani gledalci, sami možete zaključiti po bujnosti vegetacije da li se isplati proizvodnja buranije u bazenima. Tamo gdje talasi zovu, bela jedra, bela jedra. Vidjeli ste, čuli ste. Od sada svi vlasnici bazena imaju izbor više. Da li bazen napuniti vodom ili posaditi buraniju. Ukoliko dođete u Srebrenicu, obavezno ne smijete propustiti šta, Sandra? Ne smijete propustiti, pa da obiđete Gubar. Što ima gore? Pa grmelekovite vode, lijepo šetalište, dosta životinja. Ja sam čuo da jedna od Gubarovih voda je dobra kao afrodizija. Jesi čula za to? Nisam. Pa ja. Ljepotica. Ljepotica. Pa dobro. Jedan doktor preporučio meni. Tebe, a ti još plivasom ti. Pa ne, ja sam čula da je lepotica označena zato što ono kad sumivaš, jeli, očisti se lice i kao ljepši si. A za previzijak nisam znala. Majke mi neki dan sam se umio i ima li kakvih promjena, razlika? Ima, vidim ja nešto danas ljepši. Jel da? Boga. Hvala ti. Reci mi šta ako stranac dođe u Srebrenicu, šta ne bi nikako trebao da propusti? Šta ne bi trebao da propusti? Pa ne znam. Možda da. Bolje da ne dolazi u Srebrenicu. Da ne dođe u Srebrenicu. Zašto? Šta ima vidjeti, nema ništa. A brda ova, a šume, planine, rijeke, vode, priroda. Otići vidjeti jezero, perčac, to je sve. Može vidjeti nešto i u jezeru, može hvatat ribu i u vodi i na suvom. Pa da, na suvom neće uhvat sigurno. Pa da, nema djevojke za lijekat. Šta je najbolji miris, a šta je najbolji ukus Srebrenice? Miris je najbolji kod domaćije, onaj, kad tamo one svoje pitice pravi i tako te stvari. A ukus isto. Ja ašiju ne mijenjam za jednog drugog novog kompanovarog. I šta ovako pravi Srebreničanin može da kaže ljudima koji dođu ovdje? A šta će im reći, zavisi tim ljudima s kojom namjerom su došli, ako su došli ono da upoznaju Srebrenicu stvarno, onda bi im se imalo što šta pričati i dugo vremena pričati. A oni što su došli samo da se uslikaju, kao što većina dolazi ovih dana u Srebrenici, njima nemamo šta reći. Teške li su noći ove, a jutra su još tužnija. Sjećanja mi sama dođu negdje i začama. U
Ukoliko želite radno provesti odmor, preporučujem branje malina. Imate besplatno sunčanje, besplatan tretman, uživanje u prirodnim ljepotama i prirodnom ambijentu. A za sve prave ljubitelje avanturizma, preporučujem branje malina na plus 40 stepeni. Kako ide berba na plus 40? Eto kako ide, vidiš, kad ja matora ovakav moram da berem na 40 i znajte onda šta je, kako je, a ne možeš je pust da propadne, jedno. I sad je, vidiš kak smo, prljavi, znojavi, umorni i sve. Jel bi vam pomoć dobro došla? Kako da ne. Recimo, imate priliku sad neki stranci da dođu, koliko biste i platili po gajbici? I on nama. Ima stranaca koji bi došli džaba da beru, samo da uživaju u ljepotama ovog kraja. Jel ste i primili da vam beru džaba? Joj, ne znam, ja ne mogu da pričam ništa. Nema toga ko bi danas došlo džaba da radi. Nema sine. I ja ne mogla ovakva matora ići nikome da radim džaba, ni gajbicu da naberim, a da dođe me neko da radi džaba, nema smisla. Znači oni bi pristali da plate, u stvari da dođu da beru malinu. I da nama plate, jel? E, ako ima toga neka dođu, pa nek nam plaća i nek beru. Sezona godišnjih odmora period je kada su lopovi najaktivniji. Svi oni pokušavaju ljeti da opljačkaju vam ili kuće ili stanove. Stoga mi u ovoj emisiji donosimo vam par savjeta kako se ljeti zaštititi od lopova. Prvi i najvažniji savjet jeste da što manje pričate o tome kada i na koliko dana napuštate svoj dom. Gdje ste komšija, vidite na odmor, čula sam da priča, tako pozvaj da palite, mala. Ma jok, prilik sam malo spremno, hoćemo da mojih neke ženam stvar, sprema neke da im ponesim. Znači tih dana ne razgovarajte sa ljudima, ne susrećite se ni sa kim, nikako se ne družite sa dobrim prijateljima, ugasite telefone. Na društvenim mrežama ne ostavljajte podatak kada odlazite na godišnji odmor. Na vratima nikako ne treba da ispišete na godišnjem samoodmoru. To je pozivnica za lopove. I najbolja zaštita je dobar komšija koji će povremeno obići vašu kuću. I na kraju savjeti za lopove. Kanite se Srebrenice jer ovdje nemate šta ukrasti. Pratili ste još jedno izdanje video žurnala. Vidimo se ponovo za mjesec dana, a do tada posjetite opštinu Srebrenica.